U Tuzli je počeo novi ciklus aktivnosti radne grupe Pješak za 2016. godinu, a vezanih za rad školskih patrola. Osnovni cilj akcije je upozoravanje učesnika u saobraćaju na njihove eventualne prekršaje, a vozače uz pomoć policajaca zaustavljaju učenici tuzlanskih osnovnih škola. Danas sam obavijesio ljude da mi dadnu ličnu kartu, to da vidim i da im dam ove listića. Super mi je ovdje, zaustavljala sam auta, tražila sam vozačku i dijelila sam letke. Razvijamo jedan njihov odnos prema saobraćaju, a želimo i učesnike u saobraćaju opomenuti na poštivanje saobraćajnih pravila i propisa. Cilj aktivnosti je podizanje svijesti građana o važnosti poštivanja saobraćajnih pravila i propisa, poticanje na mogućnost preventivnog djelovanja kako bi se izbjegle saobraćajne nesreće. Vozači, naši mladi sugrađani vas upozoravaju da pazite na korištenje sigurnosnog pojasa, upotrebu telefona u toku vožnje, a upozorenje se odnosi na pješake. Učesnici školskih patrola kontrolišu i brzine kretanja vozila, korištenje autosjedalica za djecu kod vozača koji u svojim automobilima imaju djecu mlađu od 5 godina. Ove godine smo planirali rad sa tri osnovne škola, to su osnovna škola Solina, Brčanska Malta i osnovna škola Novi Grad. Znači gdje će učenici tih škola upoznavati kako učesnike u saobraćaju, odnosno vozače, tako i pješače o pravilima i ponašanju u saobraćaju, a sve u cilju, ako ništa bar, onda smanjiti broj saobraćajnih nesreća. Akcija se organizuje već petu godinu za redom, što bi se već moglo nazvati jubilejom. Učenici će patrolirati 3 sedmice, a drugi ciklus kreće u jesen. Patrolu čine predstavnici javnog komunalnog preduzeća saobraćaj i komunikacije Tuzla DOO i MUP-a Tuzlanskog kantona u saradnju aktiva direktora osnovnih škola u Tuzli. Ono što je ohrabrujuće, napominje i Zudin Šarić, je činjenica da je ove godine smanjen broj smrtnih slučajeva, ali i težih povreda u saobraćajnim nesrećama. No dodaje da MUP neće raditi samo preventivno, nego će se i dalje primjenjivati kazne za nepoštivanje pravila. Prva ekipa školskih patrola već je donijela zaključak. Policajci uvijek brane grad, a neko ne ugine i pogine kako.